U našoj ustanovi egzistiraju dva granska, znači pored sindikata zaposlenih u zdravstvu, tu i sindikat Nezavisnost, i dva strukovna sindikata, to je sindikat lekara i farmaceuta Srbije i sindikat medicinskih sestara i tehničara Srbije. U organizaciji ovog štrajka jednodnevnog mi smo se zajedno dogovorili, znači napravili jedan konsenzus i u tom cilju kontaktirali i menadžment ustanove i naravno dogovorili da se taj jednodnevni štrajk sprovede u skladu sa uredbom o minimumu procesa rada koji mora da bude obavljen u toku procesa štrajka. Da ne bih parafrazirao, ja ću vam samo pročitati osnovne postulate iz ove uredbe. Znači, ustanova, poput opšte bolnice Pirot, je u obavezi da organizuje zbrinjavanje i prijem hitnih i urgentnih oboljenja, stanja i povreda u bolničkim uslovima. Da organizuje potpunu zdravstvenu zaštitu dece, omladine, trudnice i porodilja, kao i dijagnostiku i terapiju akutnih oboljenja, stanja i povreda kod ostalih grupacija stanovništva i lica u vanbolničkim i bolničkim uslovima. Potpunu zdravstvenu zaštitu bolesnika na intenzivnoj, poluintenzivnoj i specijalnoj nezi. Zatim, uzimanje, obradu, preradu i davanje krvi i produkata od krvi. Snabdevanje stanovništva i zdravstvenih ustanova najvažnijim lekovima i sanitetskim materijalom. Obezbeđenje ishrane hospitalizovanih bolesnika, obavljanje preventivne zdravstvene zaštite koja se ne može odlagati zbog propisanih rokova, zakazanih pregleda i ispitivanja ili zbog opasnosti po individualno i kolektivno zdravlje, kao i preduzimanje higijensko-epidemioloških mera za slučaj opasnosti izbijanja, odnosno za vreme trajanja epidemije zaraznih bolesti. U tom cilju mi smo zajedno sa menadžmentom dogovorili strategiju organizacije rada 5. novembra za vreme trajanja jednodnevnog štrajka. Znači, to je štrajk koji će biti organizovan u periodu od 7 do 19 sati. Mi smo planirali da zbrinjavanje urgentnih bolesnika ide, kao što je to i uobičajeno, preko službe za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja. Ambulantni deo bolnice faktički tog dana neće raditi zvanično, s tim što smo se dogovorili da danas i sutra obavestimo sve one čije telefone imamo, a čiji su pregledi zakazani u sredu, da im se ti pregledi prezakažu, tako da niko neće u tom smislu biti oštećen. Mislim da će to dati apsolutno rezultate povoljne, znači na kontinuitetu zaštite zdravlja stanovništva, odnosno građanstva na teritoriji Pirotskog okruga.